Evropska unija ne smatra da ima rješenje za sve probleme, ali tu smo da čujemo obične ljude, u ovom slučaju mlade, i niko od njih do sada nije rekao da ne želi da vidi Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji, rekao je šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark prije infodana na Fakultetu poslovne ekonomije u Bijeljini, kojim je započela kampanja Upalimo svjetlo za mladost u BiH. On je rekao da ovaj i slični projekti jačaju podršku Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Ono što je zapravo cilj je da razgovaramo sa svima. Mislimo da smo mi ti koji trebaju napraviti takav jedan korak, razgovarati čak i sa onima koji su sumnjičavi, koji nisu toliko ubjeđeni u ovu ideju. Mi kao Evropska unija naravno ne smatramo da mi imamo rješenje za sve probleme. Tu smo, jeli, prije svega da čujemo ove ljude, ove stvarne ljude, u ovom slučaju mlade, zajedno sa svojom kolegicom, ambasadoricom Republike Slovenije. Rekao sam već da kod mladih ljudi zaista vidim jako puno entuzijazma, a niko od njih do sada nije rekao da ne želi da vide ovu zemlju u članstvu u Evropskoj uniji. Premda jeste, moram priznati, bilo dosta nekih teških, škakljivih pitanja. Naprimjer, studenti na Palama prije neke dvije sedmice pitali su me o poveznici između Evropske unije i NATO-a. Da sam objašnjavao da su to dvije odvojene stvari. Studenti do diplomskih studija sa 14 javnih univerziteta i fakulteta iz BiH će, uz pomoć akademskih mentora i eksperata, raditi na izradi javnih kampanja koje ilustruju percepciju mladih o socioekonomskim reformama, saopšteno je iz delegacije Evropske unije. Aktivnosti se odvijaju u okviru jednog šireg programa posjeta svim javnim univerzitetima u Bosni i Hercegovini. Evo, do sada smo imali priliku da se sastanemo sa preko 100 studenata. U razgovoru sa njima pokušavamo saznati kako su njihova viđenja stanja u zemlji, njihovih studijskih programa, perspektiva, budućnosti i naravno da malo više razgovaramo na temu evropskih integracija. Prema njegovim riječima, u dosadašnjih 7 susreta sa studentima najčešće pitanje bilo je da li ih visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini na odgovarajući način priprema za poslove na tržištu rada. Samo ću još spomenuti da je ovo već 7. po redu univerzitet, 7. po redu posjeta u neke protekle 2,5 sedmice, dakle dosta naporno, dosta ovako gust raspored, ali zaista nakon ovih razgovora i susreta sa studentima ja sam ne samo impresioniran, već zaista inspirisan tim mladim ljudima. Kod njih možete osjetiti jedan entuzijazam, oni su daleko od pasivnih, čine mi se da su dobri studenti, vrijedni, koji naporno rade. Jako puno je pitanja koje studenti naravno postavljaju, tiču se prije svega obrazovnog sistema sa fokusom na visoko obrazovanje i da li visoko obrazovanje koje dobivaju u ovoj zemlji zapravo priprema na adekvatan način da dobiju prave poslove na tržištu rada. Riječ je mahom o studentima ekonomskih fakulteta, ali ima tu studenata i drugih grana. Rekao sam, postavljaju jako puno pitanja, jako su zainteresovani za Evropsku uniju i moj neki dosadašnji utisak je da oni o tome, čini se, znaju mnogo više od starijih generacija. Ambasador Slovenije u BiH Zorica Bukinac rekla je da je ovaj projekat veoma važan za mlade koji će iz njega učiti o Evropskoj uniji, ali će i Unija pružiti priliku da se sazna kako oni vide i šta treba popraviti da bi se poboljšao obim, razumljivost i dostupnost informacija. Ovo je moj prvi put u Bijeljini, prvi put i sudjelujem u ovom projektu Evropske unije za mlade. Ovaj projekat je veoma važan ne samo za mlade koji će biti njegov deo, nego i zbog produkta koji će taj projekt proizvesti. Naime, iz njega će mladi ne samo učiti o Evropskoj uniji, nego će i Evropska unija imati priliku da vidi kako mladi doimaju Evropsku uniju. Fakultet poslovne ekonomije Univerziteta u Istočnom Sarajevu Bijeljina već 3. godinu učestvuje u ovom projektu, istakla je profesor Vesna Petrović. Mi smo prije 2 godine od 14 fakulteta bili najbolji, osvojili prvo mjesto, gostovali u Briselu u posjet institucijama Evropske unije. Izuzetna nam je privilegija i čast što ponovo ove godine, 3. put za redom, kao fakultet, profesori i studenti učestvujemo u ovom projektu.
Mislimo da mi kao Fakultet poslovne ekonomije imamo dobru osnovu, znanje studenata, u svakom slučaju izučavamo predmete koji su vezani za Evropsku uniju, ekonomiju Evropske unije. Mislimo da naši studenti imaju dovoljno i znanja, vještina, iskustva da i ove godine pokažu se u najboljem svjetlu među ostalih 14 izabranih fakulteta iz čitave Bosne i Hercegovine. Prve godine projekat je bio debatni. Prošle godine su osmislili medijsku kampanju Znanje i pamet pokloni svojoj zemlji i nagrađeni su za najbolji logo te kampanje. Student Marko Krajišnik kroz učešće u ovim projektima stekao je značajno iskustvo i dosta naučio o reformskoj agendi. Prvo što je ovo jedan ozbiljan projekat, dosta sam naučio o samoj reformskoj agendi, prije sam samo to znao u pomenu. Drugo, dosta sam stekao znanja o samom promociji, o samom formiranju medijske kampanje. Kako ćemo mi to raditi? Drugo, stekao sam dosta prijatelja novih. Mogu da kažem da je ovo jedan veoma dobar koncept zbog toga što se radi u saradnji sa više fakulteta. Mi smo imali generalno saradnju sa fakultetom ekonomskim iz Tuzle i osmislili smo medijsku kampanju pod nazivom Znanje i pamet poklon svojoj zemlji. Student Miljan Mađun je kao najveći problem mladih u BiH izdvojio nezaposlenost. Mi vjerujem da će naš projekat ići u tom cilju, u tom pravcu da bude usmjeren kako poboljšati položaj mladih, znači u vezi posla. Još nismo konkretno odlučili, ali to je neki jedan indikator koji ukazuje da na to moglo da nas vodi i da posao bude jedan od glavnih, kako da kažem sada, naš projekat koji će biti usmjeren na zapošljavanje mladih. U nastavku posjete Bijeljini, šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark sastao se sa gradonačelnikom Mićom Mićićem i predsjednikom Skupštine grada Slavišom Markovićem, te posjetio prvu kancelariju za nacionalne manjine u BiH koja radi u Bijeljini.